Slovenska održala mirne proteste u više marokanskih gradova. Proteste u Rabatu, Kazablanki i Tangeru organizovao je pokret 20. februar. Bivši južnoafrički predsjednik i borac protiv apartheida Nelson Mandela proslavlja 93. rođendan. Širom Južnoafričke republike oko 12 miliona dece su na početku školske nastave pevala posebnu verziju pesme napisanu za Mandelin rođendan. Američki predsjednik Barack Obama dana Radio Beograda 1 u nastavku velikim saobraćajem. Mladim ljudima zločina u Orahovcu, kada su pripadnici OVK ubili 47 Srba i Roma. Mi već dve godine razmišljamo koji je to način da predstavimo skulpture. Pravilnika o uslovima koje bi trebalo da ispunjavaju svi koji organizuju sportske aktivnosti. Pripremila Đurđica Draž. Uprkos tragediji koja im se desila, Aleksini roditelji rešili su da učine sve kako bi sprečili slične događaje. Spremni su da sarađuju sa medijima. Aleksandar pokreću sajt, a roditelje pozivaju na oprez. Za nesreću smo, nažalost, čuli iz medija. Cijelo noć smo tražili svoje mrtvo dijete i Golgota koju smo prošli. Rećima opisati. Ali nama je posle svega veoma važno, i to naglašavam, da nam je... Și apoi vorbim despre marcarea produselor. Akciji Sačuvajmo decu, ministarstvo će... .com i partnerska verига.